Na prvom mjestu izražavam moju duboko saučešće porodici našeg poginulog načelnika Bašića. Žao mi je što nisam ovih dana bio prisutan ovdje, bio sam na službenom putu u Izraelu, ali sam od prvog trenutka bio u kontaktu, telefonskom kontaktu sa našim inspektorima koji su radili na ovom slučaju. Moram da čestitam svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova koji su radili na ovom slučaju. Naročito pohvaljujem našu upravu za organizovani teški kriminalitet. Njihovi inspektori su danonoćno radili na ovome, na kraju su to uspješno riješili. Ovo govori da sam apsolutno bio u pravu kada sam za svojim saradnicima prije nekoliko godina odlučio da u Ministarstvu unutrašnjih poslova formiramo upravo za organizovani kriminalitet i teški, za borbu znači protiv teškog kriminaliteta, što se pokazalo i u ovom slučaju, ali i u prethodnim godinama, da ova uprava postiže sve bolje i bolje rezultate u borbi protiv organizovanog kriminaliteta. Nažalost, sve ono što smo i do sada radili očito nije bilo dovoljno da zaštitimo svakog našeg policajca, ali imali smo ovakav težak slučaj koji, rekao bih, nezabilježen na takav brutalan način da se izvrši ubistvo jednog policijskog službenika i načelnika naše policije. Dobrim radom, predanim radom, naši inspektori su uspjeli ovo u potpunosti da riješe. Ali ovo nije kraj poslova koji se završava samim tim slučajem. Ovo je okidač za nastavak daljeg rada na onome što smo već započeli zadnjih mjeseci, borbe protiv organizovanog kriminaliteta, naročito borbe protiv šverca teških droga. Upravo ta borba i način na koji smo radili, približavali se većini kriminalaca, pa ostalom i Tom Railiću koji je u Prijedoru na neki način i organizovao i naručio ubistvo, jer se bojao da ćemo doći do njega upravo zbog našeg rada po pitanju organizovanog kriminaliteta i šverca teških droga kojima je on u potpunosti uključen. Iz tog razloga smo znali u startu odmah ko bi i na koji način mogao da bude i naručilac. Nismo znali izvršioca, trebalo nam je vremena da dođemo do toga i dobrim radom smo uspjeli to da riješimo. Ovo samo govori da oni kriminalci koji se odluče da se bave kriminalom, to je njihov put koji su izabrali i neka idu tim putem, ali moraju biti svjesni da sa druge strane postoji policija koja se bori protiv njih, koji se bori protiv njihovog puta i načina na koji su odlučili da to rade. Moraju biti svjesni da će policajci jednog dana doći do njih i da će ih smjestiti tamo gdje im je mjesto, a to je zatvor. Ali pored toga nikad neće moći da spriječe bilo kog policajca da završi sa njima na način da ih smjestimo u zatvor i gdje zaslužuju. Ako misle da mogu da ubiju bilo kog policajca, bilo koga u MUP-u, bilo koga u Republici Srpskoj, i da će na taj način prekinuti naš rad, da će na taj način zaustaviti ono što mi radimo, ovo je primjer i dokaz da se varaju. Na taj način neće biti bezakonja u Republici Srpskoj. Nijedan policajac ne smije imati strah od bilo kog kriminalca. Ne smije imati strah od njega. Mi moramo da se borimo protiv njih sa svim našim zakonskim dozvoljenim sredstvima i to ćemo raditi. I ovo će biti okidač za dalji rad, za još jači rad, za borbu protiv organizovanog kriminaliteta u svim dijelovima Republike Srpske. Nažalost, imamo još mnogo takvih kriminalaca koji su spremni da posegnu i za oružjem, koji su spremni da bi zaštitili sebe i svoje poslove i da bi zaštitili sebe od zatvora, da čak pucaju na policiju. Ali moraju da budu svjesni, bez obzira koliko misle da si jaki ili koliko su novca zaradili kriminalnim djelima, da ne mogu da budu jači od policije, da ne mogu da budu jači od države. Nikad ni jedan pojedinac, ni jedna organizacija to nije uspjela, neće ni oni uspjeti u Republici Srpskoj. Ovo jeste pojedinačan slučaj, ali ovo poruka svim onima koji na bilo koji način, bilo kad odluče da na ovakav način se obračunaju sa policijom i da se obračunaju sa državom. Neće im to uspjeti, neće moći to da urade. Mi ćemo dalje da nastavimo naš rad na borbi protiv organizovanog kriminaliteta još jače, još žešće i još brže. I angažovat ćemo sve naše resurse i sve naše snage da to uradimo. Ono što sam govorio više puta, to moram i sada da kažem. Nažalost, u našim redovima imamo onih koji sarađuju sa kriminalcima, koji imaju dilove sa kriminalcima. Imamo je, nažalost, i onih koji se boje kriminalaca. Takvi ne zaslužuju da budu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. I moramo sa njima da se obračunamo i to ćemo raditi širom Republike Srpske,
i u svim dijelovima Republike Srpske i u svim dijelovima naše policije. Nijedan policajac ne smije da se boji bilo kog kriminalca. Nijedan policajac ne smije da ima bilo kakav dil sa bilo kojim kriminalcem. Zato ćemo započeti i tu našu unutrašnju borbu veoma intenzivno. Svakako ćemo od Prijedora da krenemo sada da utvrdimo sve jednog policajca koji je sa Rilićem ili njegovom ekipom i bilo kojim kriminalcem u Prijedoru imao bilo kakav dil ili bilo kakav kontakt. On mora biti otkriven, mora biti procesuiran i mora biti izbačen iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Što se tiče saradnje između policije i tužilaštva, ona je u principu na zadovoljavajućem nivou sa svim tužilaštvima. Uvijek s vremena na vrijeme dođe do određenih trzavica ili nerazumijevanja između pojedinih tužilaca ili pojedinih inspektora. Možemo to da kažemo da se radi u pojedinačnim slučajevima, ali u principu dobro sarađujemo. Ja ne mogu da komentarišem zašto tužilac nije odlučio o ovom konkretnom predmetu da odredi pritvor. On svakako ima i neke šefove iznad sebe, vjerovatno se morao i sa nekim konsultovati. Da li je to u trenutku njemu bilo dovoljno ili nije bilo dovoljno, ja to ne mogu da cijenim. Sa stanovišta policije, policija smatrala da je to dovoljno. Ovom kriminalcu je određen pritvor u drugom tužilaštvu po osnovu drugog predmeta, jer ga imamo u borbi protiv organizovanog kriminaliteta, borbi protiv šverca teških droga u koje je on uključen u potpunosti i gdje je imao svoju ekipu koja je to radila. Nažalost, nismo prije toga imali podatke, konkretne podatke. Kada smo došli do njega kao izvršioca, to jest naručioca svega ovoga, uspjeli smo u saradnji sa partnerskim agencijama, u saradnji sa Europolom, koje pohvaljujem također u vezi ove akcije i u vezi njihove pomoći, koji su nam pomogli da dobijemo i određene kriptovane telefone gdje smo ga pronašli u saradnji sa drugim kriminalcima kojima smo već ranije neke zatvorili, a neke imamo namjeru u budućem periodu da zatvorimo. I tu ćemo sada da raširimo taj krug kriminalaca koji je imao veze sa tom ekipom u Prijedoru i svakako ćemo doći do njih, do svakog pojedinačno, nijedan sigurno neće ostati, da ga policija neće privesti i da neće biti procesuiran. Ali ćemo doći i do sve jednog našeg policajca koji je na bilo koji način mogao, uticao, okrenuo glavu ili sarađivao sa njima. Jer sve jedan taj policajac je na neki način, pa i ako ne i u malom procentu, ali nije smio ni u najmanjem procentu da doprinese smrti našeg načelnika Bašića.